Biće prisutni svi partneri visokoškolskih, odnosno predstavnici visokoškolskih ustanova i iz zemlje i iz inostranstva. Pripreme su u toku. Naša škola je dobila zadatak da obradi sve ono što su potrebe, odnosno ono što su izrazili vaspitači u proteklom periodu kao potrebu za učenje, odnosno za celoživotno učenje, što i jeste cilj ovog projekta.